Ovo je centralni dnevnik. Dobro večer, poštovani gledaoci. Odmah naslovi dana. Izvjestilac Evropskog parlamenta Tonino Picula u intervju za Novu potencira kako bi Podgorica nakon najnovih izbora u pravosuđu trebalo da intenzivira borbu protiv kriminala i korupcije i iskoristi geopolitičke prilike koje joj idu na ruku. Na unutrašnjem planu ne isključuje mogućnost političkog pregrupisavanja koje bi vratilo DPS u igru. Nikad ne recite, nikad. Politička dinamika može doista imati različite obrate, tako da ja ništa ne isključujem. Dan nakon što je formalno stupio na dužnost novi vrhovni državni tužilac Milorad Marković, bavili smo se očekivanjima političke javnosti o tome što bi trebalo da budu njegovi prioriteti. Dok u bošnjačkoj stranci akcenat stavljaju na ratne zločine, u novoj vlasti od Markovića očekuju da ponovo istraži stare afere. U DPS-u nemaju ništa protiv. Afera Telekom, afera Klap, Vardar, Limenka, desetine i desetine drugih afera. Definitivno ja apelujem da sve ono što je nezavršen posao u tom dijelu, da to svakako treba da bude prioritet. Tema dnevnika kako zaustaviti sve drastičniji egzodus stanovnika sa sjevera Crne Gore, gdje su pojedina sela pusta, a u gradovima je sve manje stanovnika. Među njima je i Kolašin, iako ta opština ima sve veću turističku perspektivu. Opštinari upozoravaju da je neophodna hitna državna strategija razvoja sjevera. Nijedna fabrika ne radi ni ništa, preko protekcije se zapošljava. Oni što ima 4 razreda, bitne direktor. Znate da sjever ima, treba otvoriti radna mjesta, treba naći nešto. Komšinica je zabrinuta jer joj je brat nestao. U CNP-u premijerno izvedena predstava režisera Vita Taufera. Više od 3 sata publika pratila tragične i komične životne priče u 3 jednočinke. Crnogorska Lolita, pornofilm i Žena djevojčica. Komad je pun i drugih tematika koje nas se tiču i tekako. Od korupcije, kriminalizacije društva, društva ovisnosti. I sjutra sunčano sa slabim vjetrom, od jutarnjih minus 10 na sjeveru do dnevnih 15 stepeni na jugu. Najnovije poruke ohrabrenja Podgorici koje su stigle iz Brisela da iskoristi zamah proširenja i ubrza reforme na putu ka Evropskoj uniji bili su povoda mišljenje o realnim šansama da se ukrcamo na evropski voz, potražimo od izvjestioca Evropskog parlamenta za Crnu Goru, Tonina Picule. Da li očekuje ubrzanje reformi nakon što je crnogorsko pravosuđe napokon institucionalno zaokruženo ili unutrašnje prilike mogu biti kočnica? Hoće li doći do najavljene rekonstrukcije vlade u koju bi ušli bivši frontovci ili je nakon silaska Mila Đukanovića sa partijskog trona moguće da u igru ponovo uđe DPS? Odgovor od Tonina Picule potražila je Milica Delibašić-Mertović. Odjeci među vladine konferencije Crne Gore i Evropske unije su pozitivni i ohrabrujući, naročito što dolaze nakon 2 godine, kaže za Novu izvjestilac Evropske unije za Crnu Goru Tonino Picula. Dodaje da je to dobar signal za sve zemlje u pristupnom procesu, ali i za afirmaciju politike proširenja u ovom prilično kritičnom trenutku. Ohrabrenje sigurno uvijek dobro čuti, pogotovo nakon dužeg perioda u kome se malo što pozitivno događalo na relaciji Podgorica-Brisel. Mislim da su sugovornici iz Europske unije bili iskreni u svojim ocjenama učinjenog u posljednje vrijeme. Što se pak tiče prognoza, treba zadržati jednu dozu opreza, budući da se Europska unija generalno nalazi pod pritiskom. Postoje, napominje, zemlje koje iskreno žele da se EU proširi što prije, ali ne treba okretati glavu od činjenice da postoje i one koje traže prije svega unutrašnje reforme same Evropske unije i tek nakon toga da se otvore vrata pridošlicama. Nije, kaže, ipak samo riječ o kurtoaziji kada evropski partneri savjetuju Crnu Goru da iskoristi zamah i postane prva naredna članica. To duboko vjerujem. Ukoliko se nastave rezultati kao što smo imali prilike vidjeti u posljednje vrijeme, tada će sigurno to biti dodatni argument svima koji zagovaraju nastavak politike proširenja. Postoji samo jedan jedini povijesni datum, a to je datum ulaska zemlje u Evropsku uniju. A kada će taj datum doći, ovisi naravno prije svega o samoj zemlji i njezinim
sposobnostima i kapacitetima da se transformira, ali s druge strane i spremnosti Evropske unije da primi novu članicu. S tim u vezi, optimističan je Picula da vlada Milojka Spajića može nastaviti dobrim putem. Početni rezultati vlade su ipak vidljivi. Reducirana je lista otvorenih problema koji su, kao što ste sami kazali, godinama predstavljali dvostruku blokadu. Prije svega rada važnih institucija u zemlji i drugo, napretku u pristupnim pregovorima s Briselom. Bilo bi dobro da se ta vrsta usmjerenosti ka rješavanju problema nastavi. Da li bi napredak mogla da koči heterogenost i ideološka neslaganja u novoj vlasti, jedino kaže, može pokazati vrijeme. Ideološka heterogenost može opteretiti svaku složenu koalicijsku vlast u trenutku kada jako stranke u prvi plan stave neke pojedinačne interese na štetu zajedničkog cilja. Postoji jedno, znate, staro političko pravilo, kaže kako se s koalicijama lakše dolazi na vlast, ali teže održava na vlast. Komentarišući moguće pregrupisavanje na političkoj sceni, Picula kaže Crnoj Gori treba deeskalacija jer je predugo duboka polarizacija kočila zemlju. Pogotovo treba graditi mostove između partija koje članstvo u Evropskoj uniji zagovaraju kao prioritet. Dobro bi bilo uspostaviti iskreni dijalog svih onih koji mogu doprinijeti da se stvarno složene reforme koje čekaju Crnu Goru na evropskom putu ostvaruju u što manje traumatičnim društvenim i političkim okolnostima. Zato bi ja evo kao nekakvo generalno pravilo predložio bi da bi jedna vrsta saveza za Europu u Crnoj Gori koja uključuje sve proevropske stranke. Tu ne isključuje ni mogućnost kombinatorike i sa DPS-om. Te nikad ne recite, nikad politička dinamika može doista imati različite obrate, tako da ja ništa ne isključujem, ali bi bilo dobro da Crna Gora dosegne jednu vrstu političke stabilnosti i unutrašnjeg konsenzusa koji će pomoći da napreduje, a da ne dođe ponovo u situaciju blokade. Tonino Picula izvijestila se Evropskog parlamenta za Crnu Goru. U skladu sa novom metodologijom pristupnih pregovora sa Evropskom unijom, vlada je na današnjoj telefonskoj sjednici imenovala 6 pregovarača za 6 tematskih klastera, u okviru kojih su 33 poglavlja. Kako je saopšteno iz Ministarstva evropskih poslova, državni sekretar u tom ministarstvu, Bojan Božović, imenovan je za pregovarača za klaster 1, temeljna prava, koji između ostalog obuhvata ključna poglavlja 23 i 24. Vlada je prošle sedmice obrazovala i radne grupe za poglavlje 23 pravosuđe i temeljna prava i 24 pravda, sloboda i bezbjednost. Za šefice radnih grupa za ta poglavlja imenovane su generalna direktorica u Ministarstvu pravde Jelena Grdinić i državna sekretarka u Ministarstvu unutrašnjih poslova Jovana Mijović. Nakon što je Milorad Marković juče preuzeo više nego zahtjevnu ulogu prvog tužioca u zemlji, u kojoj isplivavaju sve više slučajeva kriminala i korupcije, postavili smo pitanje partijama opozicije i vlasti o tome što treba da mu bude u fokusu u neposrednom periodu. I dok u vladajućim strukturama iščekuju reaktiviranje starih afera, Bošnjaci akcenat stavljaju na ratne zločine, dok u DPS-u nemaju ništa protiv da se pod lupu nađu svi slučajevi kriminala i korupcije. Sa reakcijama Ivana Drobjak. Dugačak je spisak obaveza koje čekaju vrhovnog državnog tužioca Milorada Markovića, a građani prije svega očekuju nastavak borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. Saglasni su naši sagovornici kako iz vlasti, tako i opozicije. Mi građani i cijela crnogorska javnost očekuje od vrhovnog državnog tužioca jeste da svoj posao prije svega obavlja savjesno i u skladu sa zakonima države Crne Gore, pa s tim u vezi očekujemo odlučniju borbu u odnosu na organizovani kriminal i korupciju, gdje ćemo tu i negdje preventivno imati djelovanje, pa će samim tim uticati na smanjenje organizovanog kriminala i korupcije u našem društvu. To su problemi hvatanja, kazao bih, krupnih riba, dakle onih ljudi koji su djelovali u politici Crne Gore, koji su bili u vrhu političkom Crne Gore i njihova sprega sa organizovanim kriminalom. Ja mislim da je to apsolutno ono što opterećuje
Crnu Goru i njene građane. Definitivno da i dalje korupcija i organizovani kriminal trebaju da ostanu broj jedan fokus, pogotovo što i u dijelu pregovaračkog procesa su to dva poglavlja koja su prepoznata kao nešto što je prioritet i dalje, tako da taj dio svakako ostaje, ali ono na što također treba staviti akcenat jeste i taj dio nepristrasnosti i profesionalizma u radu. Iz bošnjačke stranke poručuju da se crnogorsko društvo mora suočiti sa prošlošću, pa od vrhovnog državnog tužioca očekuju ponovno procesuiranje slučajeva ratnih zločina. Period iza nas je prosto pokazao da nismo odmakli na tom planu ni za jedan promil. Dakle, velika su očekivanja ne samo nas u bošnjačkoj stranci, većini mi se cjelokupnog društva od toga šta će gospodin Marković konkretno raditi na planu ponovne istrage ratnih zločina. I ponavljam vam, dakle, Crna Gora ne može postati punopravna članica Evropske unije dok god se do kraja ne rasvijetle svi slučajevi ratnih zločina. U tom kontekstu Omer Agić očekuje da porodice stradali konačno dočekaju trenutak pravde. Neka satisfakcija da konačno dočekaju trenutak pravde, dakle da se prosto sazna ko su počinioci, ko su izvršioci, ko su oni koji su izvršavali naredbe za sve one ratne zločine tokom mračnih 90. godina u Crnoj Gori. A upravo tamo gdje su zapeli raniji tužioci, Marković bi trebalo da nastavi, kažu naši sagovornici, prije svega procesuirati one slučajeve koji su godinama u fioci, kažu iz parlamentarne većine, protiv toga nemaju ništa ni u opoziciji. Sve one slučajeve koji su u javnosti bili godinama unazad problem i nisu riješeni, očekujemo da ih on ovaj put i otvori i da konačno dođemo do nekih sudskog epiloga u vidu presude, pa da li to bilo oslobađajuće ili suđujuće. Svima nama je jasno zašto su zataškavani afera Telekom, afera Klap, Vardar, Limenka, desetine i desetine drugih afera, dakle nema prvi milion ovako, kuće, ničija kuće, takozvana i tako dalje, nema razloga da se te afere apsolutno više stavljaju pod tepih. Definitivno ja apelujem da sve ono što je nezavršen posao u tom dijelu, da to svakako treba da bude prioritet u odnosu na nešto što treba da se desi ili što je iz skorijeg perioda. Kad uzmemo obzir procenat podrške koje je dobio on na glasanju, to treba da mu negdje dodatno da legitimitet i poveća očekivanja da se na nepristrasan način pozabavi prije svega ovim predmetima o kojima govorite, koji su negdje iz ranijeg perioda, o kojima god govorili, a onda naravno i svim drugim narednim obavezama. Podsjetimo, Marković je na funkciju VDT-a zvanično stupio juče nakon što je u subotu izabran u parlamentu. Transparency International svrstao je Crnu Goru na 63. mjesto na listi percepcije korupcije u svijetu sa indeksom 46. U odnosu na prošlu godinu popravili smo se za jedan indeksni poen i u regionu smo najbolje pozicionirani. No u Transparency Internationalu su konstatovali kako prethodno zarobljavanje države može da ostavi trajne posljedice na institucije. Spor napredak u procesuiranju slučajeva korupcije i borba za obnovu funkcionalnog pravosuđa otkrivaju koliko je duboko zarobljavanje pravosudnog sistema od strane režima i organizovanog kriminala uništilo pravosudni sistem, zaključuje Transparency. Iz NVO-a MAN su tim povodom istakli da je percepcija korupcije uslovljena i značajnim očekivanjima građana da će nove vlasti napraviti otklon od korupcionaških praksi. Ovogodišnji rang Crne Gore predstavlja minimalni napredak u odnosu na prethodnu godinu i ne izlazi značajno iz okvira onoga što je bio indeks percepcije korupcije prije smjene dugogodišnje vlasti DPS-a i njenog predsjednika Mila Đukanovića. To potvrđuje da sistem zarobljene države ima daleko sežne i dugotrajne posljedice, ali i da među nosiocima vlasti nakon DPS-a još uvijek ne postoji dovoljan politički momentum za isporučivanje značajnih i održivih rezultata u borbu protiv korupcije. 11. put odgođen je glavni pretres Vesni Medenici, njenom sinu Milošu i ostalim okrivljenim za stvaranje kriminalne organizacije, trgovinu uticajem i zloupotrebu položaja. Upravo se taj slučaj označava kao tipičan primjer odugovlačenja sudskih procesa, što je postalo trend posebno u značajnim predmetima. Specijalno tužilaštvo, podsjetimo, optužnicu protiv Medenice podiglo je 17. oktobra prošle godine. Više Irena Radulović.
Suđenje bivšoj predsjednici Vrhovnog suda Vesni Medenici, njenom sinu Milošu i drugim optuženima odloženo je za sutra, do kada se očekuje da predsjednik Višeg suda Boris Savić odluči o zahtjevu za izuzeće postupajućeg tročlanog vijeća kojim predsjedava sutkinja Nadara Brenović. Naime, iako su bile ispunjene procesne pretpostavke za održavanje glavnog pretresa, uslijedio je prigovor advokata Miroja Jovanovića, branioca optuženog Marijana Bevenje, koji je naveo da su u vijeću sudije koje su donosile odluke da se Bevenji produži pritvor, zbog čega ne očekuje pravično suđenje. Od ovog veća, po mom mišljenju, Bevenja nije mogao očekivati pravično suđenje. Ja sam bio dužan da istaknem. Odmah na početku, to ne može kasnije se ističe, osim ako se ne saznaju neke nove okolnosti. Ja sam to naprosto istakao. Dakle, nisam podnio zahtev za izuzeće, već primjedbu na sastav veća, jer su u veću najmanje dve osobe koje su odlučivale vezano za njegov pritvor na nezakonit način. Suđenje je, smatra jedan od branilaca Vesne Medenice, advokat Zdravko Begović, trebalo odložiti na neodređeno dok se zahtjev za izuzeće vijeća ne razmotri. Po mojem mišljenju skromnom, sud je morao odložiti glavni pretres na neodređeno vrijeme, a ne za period od jedan dan, budući da je neizvjesno uopšte da li će sud prihvatiti predlog, odnosno navode zahtjeva za izuzeće. Podsjećamo, optužnicom koju je specijalno državno tužilaštvo podiglo 17. oktobra 2022. godine, obuhvaćeno je 15 fizičkih i jedno pravno lice, a terete se za nekoliko teških krivičnih djela. Digitalni forenzički centar saopštio je da sa lažnih Facebook profila povezani sa građanskim pokretom URA plasira se narativ o saradnji pokreta Evropa Sad i DPS-a. Također, kako je saopšteno, ti bot profili plasiraju i narativ da će mafija ponovo upravljati Crnom Gorom preko ministra pravde Andreja Milovića i premijera Milojka Spajića. Sa druge strane, isti profili naglašavaju da je lider URE Dritan Abazović jedini borac protiv mafije i kriminala kojima je on trn u oku. Online prostor postoje ključno mjesto za politička sučeljavanja u Crnoj Gori, zaključuju u DFC-u. Za 9. februar zakazana je sjednica Odbora za bezbjednost i obranu, na kojoj će biti saslušani ministar pravde Andrej Milović, šef specijalnog policijskog odjeljenja Predrag Šuković i glavni specijalni tužilac Vladimir Nović. Odluka o saslušanju donesena je prošle sedmice. Ministar Milović, podsjetimo, tvrdi da je specijalno policijsko odjeljenje zloupotrijebljeno u aferi DocMon, koja je izbila neposredno uoči parlamentarnih izbora 11. juna, nakon čega je pokret Evropa Sad ostvario lošiji rezultat od projektovanog. Tri ponude za zakup Nikšićke željezare. U prostorijama Elektroprivrede Crne Gore saopšteno je da su to švedska i švajcarska kompanija, kao i Nexan Miodraga Dake Davidovića sa partnerima. Slijedi bodovanje i pregovori. Sa detaljima Nemanja Živaljević. Jutro su 9 sati otvorene su ponude dostavljene za zakup pogona Čeličane i Kovačnice Nikšićke željezare. Konstatovali smo da su pristigle 4 ponude. Od te 4 ponude možemo konstatovati da su 3 ponude u skladu sa javnim pozivom, a da 4. ponuda koja je stigla elektronskom poštom nije ponuda koja je pod uslovima javnog poziva, tako da je ne možemo ni smatrati ponudom. Kao i uvijek kada se govori o Nikšićkoj željezari, tu je i Miodrag Davidović. Njegova kompanija Nexan sa partnerima vjeruje da će na kraju dobiti posao. Mi smo došli da pobijedimo kao i uvijek. Tako će biti. Naša ponuda je takva da je teško moći neko da je nadmaši. To je spoj tri čudesna preduzeća. Američke kompanije, kineske kompanije i crnogorske kompanije. I siguran sam da ćemo mi moći izdržati konkurenciju ovdje. Ako zakupe pogone željezare, Davidović kaže da će proizvodnja početi odmah. Predstavnici drugog ponuđača, švedskog konzorcijuma, koji planira da uloži 100 miliona eura kako bi proizvodio takozvani zeleni čelik, tvrde da to ne može da se završi tako brzo. Kad neko kaže pokrenuti željezaru za 3-4 mjeseca, to je nemoguća misija. Željezara u punom kapacitetu se pokreće za 2-3 godine, do 5 godina. Ali ta prva faza, pustiti Čeličanu u rad, pustiti Kovačnicu u rad, to otprilike traje nekih godinu dana. Ispravnu ponudu poslala je i švajcarska kompanija 8B Capital. Sada slijedi pregovarački postupak u kome ponuđači treba da se fokusiraju na posebne detalje.
sposobnost, da kažem, i vrijeme pokretanja proizvodnje u Željezari. Govorim na period koji je potreban kao pripremni period za aktiviranje proizvodnih pogona, da se fokusiraju i na period zakupa. Javnim pozivom je bio definisan u 5 godina, kao i na cijenu zakupa. Posebno što je interesantno, to je investicioni program koji je javnim pozivom bio tretiran kao nešto što je obavezujuće, i da vidimo koliko je to obim investicionih ulaganja u periodu zakupa i cijenu i visinu zakupa. Podsjetimo, javnim pozivom Elektroprivreda izdaje u zakup proizvodne kapacitete u ćerki kompaniji EPCG Željezara Nikšić. Zakup se daje na period od minimum 5 godina sa mogućnošću produžetka trajanja ugovora. Bruto domaći proizvod u Crnoj Gori po glavi stanovnika 2 puta je niži od BDP južnih zemalja članica Evropske unije, odnosno 3 puta od naprednijih zemalja Unije. To je saopšteno na prezentaciji izvještaja Evropske banke za obnovu i razvoj u Podgorici. Kako je istaknuto, ključni prioriteti za Crnu Goru za ovu godinu trebalo bi da budu sistemske mjere kojima će se podržati fiskalna održivost, ojačavanje biznis sektora zbog privlačenja investicija i veća zelena tranzicija. Iz IBRD-a prognoziraju slabiji rast crnogorske ekonomije nego u godinama nakon pandemije od 3,7%. Crna Gora je imala veliki rast nakon pandemije, 6,4% u 2022. Očekuje se da će rezultati za 2023. također biti veoma dobri. Projekcije su da će biti oko 6%. Više faktora doprinijelo ovako visokom rastu za prethodne 2 godine. Turistički sektor se oporavio od pandemije, a dolazak ruskih građana je povećao ekonomski rast. Naše prognoze za ovu godinu su da će crnogorska privreda rasti 3,7%. Kako bi se održao ekonomski rast, morate diversifikovati ponudu, povećati kvalitet usluga, ponuditi više vrsta usluga van primorja i van tradicionalne sezone od 4 mjeseca. Preliminarni podaci nedavno održanog popisa u Crnoj Gori pokazali su ono što smo pretpostavljali, da je sve manje stanovnika na sjeveru, sve više u Podgorici i na Primorju. Dok demografi upozoravaju na negativne posljedice, vlasti u sjevernim opštinama poručuju da su nemoćne, te da država što prije mora donijeti strategiju razvoja sjevera. Migracije stanovništva smanjile su gradsku populaciju, a periferiju gotovo opustjele. Možda je drastičan primjer za to Kolašinsko selo Vranještica, u kome je nakon Drugog svjetskog rata bilo 900 mještana, a sada škure nisu zatvorene u samo 20 kuća. Opštinu Kolašin posjetila je ekipa Nove. Iako u posljednje vrijeme doživljava turistički građevinski bum, preliminarni podaci popisa pokazali su da u Kolašinu u odnosu na 2011. godinu živi čak 1650 stanovnika manje. Iz opštine kažu da ovi podaci treba da zabrinu kako bi konačno dobili strategiju za razvoj sjevera. Predsjednik opštine Petar Bakić ističe da lokalne samouprave nemaju ni dovoljno novca ni ovlašćenja da suštinski promijene stvari. Sadašnjih nešto manje od 7000 stanovnika je ističe realnost u kojoj se Kolašin nalazi. Evo Kolašin koja je u reprogramu duga, koja prima i državnu pomoć, ona sa svojim budžetom ne može da da adekvatan odgovor na ovako jedno pitanje. Znači sa jednom ozbiljnom državnom strategijom i lokalnom strategijom jedino možemo doći do nekog kvalitetnog rješenja. Posebno su dramatični podaci vezani za Plužine, koje bilježe najveći pad stanovnika od čak 31%. Predsjednik opštine Slobodan Delić saglasan sa Bakićem da je na državnoj vlasti da preduzme konkretne korake. Ne možemo preskočiti da ne kažemo da je 30 godina konkretno opština Plužine zaobilažena od strane države sa svim značajnijim državnim projektima i sigurno iz tog razloga je došlo do uništenja privrede koja je ovdje postojala, a sve se definitivno negativno odrazilo na broj stanovnika. Negdje svi smo opet moramo biti okrenuti ka državi i apelovati da se pokrenu neka sistemska rješenja problema.
Alarmantno je i u Šavniku, u kojem je 23% građana manje, slično kao i u Andrijevici 22%, zatim u Pljevljima, u kojima živi 20% građana manje. Naredni podaci Monstata otkriće, ističe Bakić, i koja je prosječna starost stanovništva na selu. Ne samo broj stanovnika, nego i starosnu granicu stanovništva. Kako je stanovništvo u kojoj je starosnoj dobi na seoskom području? To su sve neke stvari koje će nama dati neku jasniju sliku u odnosu ne samo sad ovaj broj stanovnika. Mislim da je bitno da je to stvarno 20% stanovnika manje, da je to veoma zabrinjavajući podatak, ali se bojim da će i ovi podaci sljedeći koje bude Monstat saopštavao, da nam neće baš dati dobru sliku i pravo stanje kako je na terenu. Kolašinci uvjereni da ima nade za sjever, ali ako se stvari suštinski promijene. Ima nade za sjever. Pokretanjem ovog otvaranjem autoputa, produžavanjem dionice i sređivanjem skijališta svakako će biti prostora da se ljudi odavde ne odseljavaju i da svoju budućnost planiraju ovdje. Vrlo teško je promijeniti za sad. Mislim da je glavni razlog nedostatak posla za mlade ljude, svi veće prilike koje pružaju Podgorica prije svega i jug države, i to je jedan od glavnih razloga. Ima li nade za sjever? Pa, Bogu mi, treba dobro da se unaprijedi sva prva infrastruktura i onda otvaranje novih radnih mjesta da bi moglo da bude neke nade. Nijedna fabrika ne radi ni ništa, preko protekcije se zapošljava. Oni što ima 4 razreda bitne direktora, a ja što imam srednju ili fakultet, ne mogu ni da čistim. Eto, to je za to razlog. Teško. Narod siseli. Najgore, sjever je totalno zapušten. Ima li nade? Teško. Nade za sjever ima. Treba otvoriti radna mjesta, treba naći nešto. Ima hoteli, evo, prodaju se stanovi po 5000 kvadrat gore na skijalištu. Mi to ne prodajemo u Tivtu toliko. Ali kažem ti, ne znam, ovo je omladini, šta bi čovjek preporučio. Nema jednostavno gdje, samo imaju preduzeća ova državna, vodovod, kanalizacija, opština. Podsjetimo, podaci su pokazali da u Crnoj Gori živi 633.158 stanovnika, što je za preko 2% više u odnosu na 2011. godinu. Prosječan broj članova domaćinstva u Crnoj Gori je manje od troje, odnosno 2,9. Jedna priča iz Srbije o tome kako se politika grubo poigrava sa životima onih koji su nevoljno napustili svoje ognjišta. Među njima je 11-člana porodica Krstić raseljena sa Kosova, koja je privremeni krov nad glavom dobila u Smederevu. No pod tim montažnim krovom više nemaju struju, pošto nisu mogli da plate račun. To bi možda i bilo oprošteno, ali ne i što na prethodne parlamentarne izbore nisu izašli da podrže vladajući SNS. O tome u priči N1 televizije. Neki mogu za električnu energiju dugovati i milione, ali ne i Dragan Krstić, koji je sa porodicom još 99. izbjegao sa Kosova i Metohije. Mi smo dobili Smederevo, kolektivni centar. Koliko dugo ste živjeli u tom kolektivnom centru? Pa skoro 17 godina, 16,5 godina. Oni su Smederevo prihvatili, ali kada su se preko humanitarnih organizacija skućili i kada su zapali u problem zbog neplaćenog računa za struju, vlasti Smedereva imala je svoju poruku. Eto, došlo je vreme da nam struju isključe. Kad sam ja bio kod gradonačnice Jasmine Vujinović, nije gradonačnica, ona je kandidat ispred SNS-a, rekla: Krstiću, ne mogu ništa da ti pomognem. Kaže: kako ste glasali, tako ste i dobili. A Krstići, kako tvrde, nisu ni izašli na izbore, razočarani su sve, rade na polju i tako se izdržavaju. Imaju socijalnu pomoć oko 29.000, ali na 5 mjeseci, pa onda sve mora da se obnavlja i tu izgube 3 mjeseca, a novac ide na lečenje ćerke invalida. Zbog toga je nešto moralo da trpi. Pre 3 dana smo dobili opomenu da ćemo biti isključeni. Međutim, oni su nas već mnogo rane isključili, još pre 22 dana, nažalost.
Porodica Krstić nije želela da ostavi broj bilo kakvog računa. Plaše se, kako kažu, da će ako im legne nekoliko hiljada kupiti da jedu, pa da opet struja neće stići na red. Plaše se i toga da ih ljudi koji bi pomogli ne osude da troše novac za nešto drugo. Zato su dali dozvolu da snimimo račun i mole da neko konkretno uplati račun, kako bi sve bilo čisto, a oni mogli da dobiju struju i toplu vodu, decu ukupaju i redovno šalju u vrtić i školu. Žaklina Tatalović, N1, Beograd. Velika Britanija razmotriće priznavanje palestinske države, najavio je šef diplomatije David Cameron. Izraelske snage ubile su trojicu palestinaca u bolnici u Jeninu na sjeveru okupirane zapadne obale. Ruski opozicionar Vladimir Kara-Murza, koji služi 25-godišnju kaznu za veleizdaju, prebačen je u samicu u zatvoru u Sibiru. Naoružani pripadnici izraelskih snaga upali su u bolnicu na okupiranoj zapadnoj obali i ubili trojicu palestinskih ekstremista. Snimak bezbjednosne videokamere iz bolnice pokazuje desetak izraelskih vojnika, obučenih kao žene ili kao osoblje bolnice i u bijelim doktorskim mantilima. Vojska je navela da su ekstremisti koristili bolnicu kao skrovište i da je jedan palestinac koji je bio cilj napada prebacio oružje i municiju za planirani napad, navodno inspirisan napadom Hamasa na jug Izraela 7. oktobra. Muhamed je težio da živi u slobodnoj zemlji, ali došlo je do toga da živi pod okupacijom, a da mašta o miru i sigurnosti. Shvatio je da okupacija uništava njegovu zemlju i uskraćuje nam sva prava. Dramatičan upad pokazuje da se nasilje preliva i na zapadnu obalu dok traje rat u pojasu Gaze. Velika Britanija će razmotriti priznavanje palestinske države, kazao je britanski ministar vanjskih poslova David Cameron i ukazao da bi taj potez pomogao da se rješenje o dvije države učini nepovratnim procesom. Palestinci moraju imati politički horizont da vide da će doći do nepovratnog napretka ka rješenju o dvije države, rekao je Cameron u govoru na prijemu u Londonu. On je ukazao da bi se tako moglo doći do rješenja koje se trenutno suočava sa žestokim protivljenjem izraelskog premijera Benjamina Netanjahua. Ruski opozicionar Vladimir Kara-Murza, osuđen na 25 godina zatvora, kazao je da je stavljen u samicu na najmanje 4 mjeseca. Kara-Murza se oglasio zbog velike zabrinutosti njegovih bližnjih i više zapadnih zemalja oko toga gdje se nalazi, nakon što je u medijima objavljeno da je nestao iz zatvora. Njegova advokatica prenijela je pismo Kara-Murze u kom kaže da je prebačen iz kaznene kolonije broj 6 u broj 7 u Sibiru. Kara-Murza je u aprilu 2023. proglašen krivim da je širio lažne informacije o ruskoj vojsci i da je održavao veze sa jednom nepoželjnom organizacijom. U Crnogorskom narodnom pozorištu sinoć je premijerno odigrana predstava Ja sam ona koja nisam, po tekstu Mata Matišića u režiji Vita Taufera. Tri generacije žena inspiracija su za tri jednošinke. Crnogorska Lolita, pornofilm, žena, djevojčica, koje obrađuju probleme i način njihove borbe sa životom u okruženju. Žanrovski se smjenjuju komedija, crni humor, groteska, tragikomedija i melodrama. Komšinica je zabrinuta jer joj je brat nestao. Da, još prošli petak. U tri jednočinke smještena je sudbina žena koje prolaze kroz tri različite faze svoga života. Svaka od njih ima problem, svoju priču i način borbe za životom u dominantnom muškom okruženju. Hoćeš trudu? Ne, ja sam. Komad je pun i drugih tematika koje nas se tiču i tekako, od korupcije, kriminalizacije društva, društva ovisnosti i tako dalje i tako dalje. Sve su to političke teme koje govore za jedan direktan način, Matišić govori o tim stvarima svim, ne na metaforički način, nego na direktan način u kojem se možemo svi da prepoznavamo. Tragedija, humor, groteska i apsurd prepliću se u komadu, a izlazi nada gubi se u izmaglici. Ta vječita potraga čovjeka za smislom i idejom dovodi se u pitanje. Možda je čovjek u tom smislu u nekoj vrsti greške, tražeći stalno neku, uslovno kažem, veliku ideju. Ona se bazira na nekim malim životnim sudbinama i jednostavnim potrebama koje ovi ljudi sticaju nekih svojih životnih okolnosti, svojih karakternih osobina,
čini mi se, nikako ne uspijevaju da dovedu do nekakvog, da kažem, nekakve ideje o tome u odnosu na šta bi mogli da planiraju neku budućnost. Iako igra lik Nikoline, crnogorske Lolite, koja je prošla teško djetinjstvo, mlada glumica Anđela Maronović kaže da se dobro snašla u zahtjevnoj ulozi. Ona je porasla u jednu otresitu, snalažljivu curu koja sa uživanjem radi stvari koje ne pripadaju. A zašto ih radi sa uživanjem? Zbog toga što se jako dobro snalazi u današnjici, jako se dobro snalazi u tom muškom svijetu gdje zapravo ona na kraju vlada. Predstava ostavlja gorak ukus u ustima i nelagodu zbog bolne iskrenosti prikaza realnog svijeta i promašenih sudbina likova. Katarza se ipak nazire, a tema igre u igri da je posebno draž. Ovo je jedna zanimljiva tema, da igra u igri. Jer u ovoj drami se i pozorište igra u okviru te cijele priče. Mi smo glumice i glumci i akteri ove drame. Ja igram pijanistkinju isto tako koja nema realizovanu karijeru. To problematizovanje umjetnosti i uopšte tog sudara sa svijetom ljudi koji se bave stvaralaštvom, koji su ulazi u jednu vrstu klinča, jedne onako vrlo obskurne klišeja. Kad ste zadnji put čuli tu radio dramu? Baš taj čin prepoznavanja je na neki način katarzičan. Ti likovi nemaju katarze. A mi imamo mogućnost da suočavanjem sa samim sobom. Predstavu Ja sam ta koja nisam na scenu je dočarala mnogobrojna glumačka postava, među kojima su Varja Đukić, Žaklin Oštir, Jelena Nenazić, kao i mnogi drugi. I slijedi sport i kolega Uroš Radulović. Uroše, imamo li putnika za Pariz? Blizu smo, Dimitrije. Milivoj Dukić jako je blizu plasmana na olimpijske igre nakon što je na svjetskom prvenstvu u Australiji jedan od kandidata za Pariz, s obzirom da je trenutno sedmi. Sjutra košarkaši budućnosti bez prava na grešku. Da budućnost u Solunu protiv Arisa nije izgubila dobijen meč, a nakon toga na isti način odigrala protiv Ulma u Podgorici, mnogo toga bi bilo drugačije kada je u pitanju stanje na tabeli. Ovako, samo teorija vodi Plave do nokaut faze Eurokupa, potrebna je pobjeda protiv Trenta s jutra večer u gostima, te poraz Arisa, ali i Turk Telekoma. Sve i da se to desi, u Moraču u posljednjem kolu regularnog dijela sezone dolazi moćna Gran Canaria. Opet jedan vrlo nezgodan protivnik, znamo kako Trento igra, atletsko, brzo, sa puno igre, 1-1, 2-2, skokova, tako da sigurno težak test za nas, težak protivnik, ali mislim da ako ponovimo neke dobre momente sa posljednje utakmice, što se tiče pogotovo obrane i skoka, mislim da možemo da im pariramo i na kraju moramo i opet tražimo pobjedu koja nam je vrlo bitna u svakom slučaju. I ako imamo šanse ili ne za prolaz, za nas je vrlo bitna i zbog narednih utakmica i zbog psihe. Podgorički tim je u dosadašnjem dijelu takmičenja ostvario 6 pobjeda uz 10 poraza. U prvom dijelu budućnost je u Morači savladala nakon produžetka Trento 98-96. Respektujemo njihov kvalitet, ali dok imamo neke šanse za šestu poziciju za play-off, daćemo sve od sebe. U prvoj takmičenju Morači su imali neki problem sa njihovom odbranom i sa velikim brojem šuteva za 3 poena, tako da dva dana na treningu ćemo pokušati da to spremimo što bolje i da u takmici u Italiji izađemo kao pobjednici. U nekom su blagom padu forma zadnjih par utakmica, tako da ćemo pokušati da to iskoristimo. Trento i budućnost voli igraće sutra veče od 20 sati. U nastavku miks informacija sa međunarodne sportske scene. Senegal je predao krunu na Afričkom kupu nacija. Domaćin takmičenja Obala Slonovače slavila je nakon izvađenja 11-teraca 5-4, dok je u regularnom dijelu i nakon produžetaka bilo neriješeno 1-1. Sve je počelo međutim dobro za Senegal, koji je poveo već u četvrtom minutu golom Habiba Dialoa poslije dodavanja Sadija Manea. Dugo je rezultat na semaforu bio 1-0, da bi u samom finišu izjednačio Frank Kessie u 86. iz 11 terca. Golova nije bilo u produžecima, pa su pobjednika odlučili penali. Obala Slonovače postigla je svih 5 golova,
dok je sa druge strane Musanije Kate u trećoj seriji pogodio stativu. Obala Slonovače će u četvrtfinalu igrati protiv pobjednika duela Malija i Burkine Faso. A tužna vijest dolazi iz Paname, legendarni reprezentativac te zemlje Luis Tejada preminuo je na terenu u 42. godini. Naime, fudbaleru je pozlilo dok je igrao fudbal u lokalnoj rekreativnoj ligi. Tejada će ostati upamćen kao najbolji strijelac reprezentacije Paname u istoriji. Svojim golovima direktno je odveo nacionalni tim na svjetsko prvenstvo u Rusiji 2018. godine. U dresu Paname je na 108 utakmica postigao 43 gola. Najbolji teniser svijeta Novak Đoković preskočit će turnir u Dubaju koji je na programu od 26. februara do 2. marta. Čelnici turnira su danas saopštili listu igrača koji će nastupiti, a na njoj nema srpskog tenisera. Đoković će tako izgubiti 180 poena jer je prošle godine stigao do polufinala gdje je eliminisan od Rusa Danila Medvedeva. Đoković je međutim ostao prvi igrač svijeta uprkos tome što nije odbranio titulu na nedavno završenom Australijan Openu. Španac Carlos Alcaraz je na 2. mjestu sa 600 bodova manje. Na Novakovom sajtu je objavljeno da će sljedeći turnir na kojim će nastupiti biti Masters u Indian Wellsu. Još u odjavi informacije da je košarkaš SC Derbija Mateo Drežnjak MVP 18. kola ABA lige. Dimitrije, toliko o sportu. Hvala, Uroše. Ostalo je na samom kraju da se posjetimo glavnih naslova dnevnika ovog pretposljednjeg januarskog dana. Izvjestilac Evropskog parlamenta Tonino Picula u intervju za Novu potencira kako bi Podgorica nakon najnovih izbora u pravosuđu trebalo da intenzivira borbu protiv kriminala i korupcije i iskoristi geopolitičke prilike koje joj idu na ruku. Na unutrašnjem planu ne isključuje mogućnost političkog pregrupisavanja koje bi vratilo DPS u igru. Dan nakon što je formalno stupio na dužnost novi vrhovni državni tužilac Milorad Marković, bavili smo se očekivanjima političke javnosti o tome što bi trebalo da budu njegovi prioriteti. Dok u bošnjačkoj stranci akcenat stavljaju na ratne zločine, u novoj vlasti od Markovića očekuju da ponovo istraži stare afere. U DPS-u nemaju ništa protiv. Tema dnevnika kako zaustaviti sve drastičniji egzodus stanovnika sa sjevera Crne Gore, gdje su pojedina sela pusta, a u gradovima je sve manje stanovnika. Među njima je i Kolašin, iako ta opština ima sve veću turističku perspektivu. Opštinari upozoravaju da je neophodna hitna državna strategija razvoja sjevera. Komšinica je zabrinuta jer joj je brat prestao. U CNP-u premijerno izvedena predstava režisera Vita Taufera. Više od 3 sata publika pratila tragične i komične životne priče u 3 jednočinke, Crnogorska Lolita, pornofilm i Žena djevojčica. I s jutra sunčano sa slabim vjetrom, od jutarnjih minus 10 na sjeveru do dnevnih 15 stepeni na jugu. I to bi bilo sve u centralnom dnevniku. Ostanite uz Novu. Prijatno večer.